Šta je razlog između mормонски вере и другачије вере? Прво je da верujemo u Boga večnog Oca, u njegovog Sina Isusa Hrista i u Svetog Duha. Ali verujemo da oni su tri osobe. Da Bog i Isus Hrist ima fizički tele, ali oni su bezsmrtni. Svetog Duha je nešto koje možemo da osjećamo. I isto verujemo da imamo živoućeg proroka danas na zemlji. On se zove Thomas Monson. I da nakon Isus Hrist je umro, da ljudi su promoreni njegovu crkvu. I sa vremenom puno istine je bio izgubljena. Sa vremenom Bog je pozvao prorok na zemlji opet. I kroz ovog prorok mi smo primili ovo evanđelje Isusa Hrista na zemlji. Znamo da ovo je nešto drugačije i naše vođe, oni su volonterke. Ne primimo novac za sve stvari koje radimo. I verujemo u hramovi, da možemo da živimo sa našim porodica zauvek kroz zavete u hramovi. I da pomirenje Isusa Hrista je nešto koje možemo da koristimo, da primimo oprost naše grehe svaki dan. I znamo da ova crkva je Božja crkva na zemlji opet.